Prva radna sjednica Skupštine grada Bijeljina u 2018. godini biće održana 7. februara. Odlučeno je na međustranačkom sastanku predstavnika parlamentarnih političkih stranaka. Skupština je zakazana za 7. februar, znači u srijedu, 28 tačaka. Ovo nam je prva radna sjednica u ovoj kalendarskoj godini. Jako interesantna sjednica, 28 tačaka će se naći na njenom redu. Predsjednik Skupštine grada Bijeljina izdvojio je nekoliko tačaka iz odjeljenja za stambeno-komunalne poslove, odluku vezanu za članove izborne komisije te pitanje gradskih apoteka. Gro tačaka se odnosi na rješavanje infrastrukture, znači putne infrastrukture, znači uređenje određenih kanala, također koji će se naći znači usmjeravanje određenih sredstava izbornih naknada kada je u pitanju 2018. godina. Imaćemo odluku vezano za naknade za centralnu izbornu komisiju, odnosno iz izbornu komisiju gradsku, s obzirom da nas je zakon izborni obavezao da svake godine na početku donesemo visinu naknada za članove izborne komisije, znači dužni smo s obzirom da je ovo izborna godina, znači da povećamo iznos naknada za članove izborne komisije. I imat ćemo jednu odluku interesantnu, možda vezano za gradske apoteke, znači dolazi taj postupak koji je bio kada su u pitanju gradske apoteke, znači dolazi do finiša i očekuje se na ovoj sjednici da se donese određena odluka kada je u pitanju završetak rada gradske apoteke. Kako ističe u ponedjeljak u 12 časova, bit će održani pripremni sastanak na kom će biti prisutni svi predlagači tačaka. Na tom sastanku ćemo imati sve predlagače tačaka koji će se naći na dnevnom redu 15. redovne skupštine grada Bijeljina, gdje ćemo svim obornicima i medijima pojasniti razloga za donošenje određenih odluka i svaku tačku pojedinačno će znači svaki predlagač obrazložiti. Jedna od 28 tačaka dnevnog reda bitna je i za poljoprivrednike jer se odnosi na obezbjeđenje dodatnih sredstava za agrarni fond.